Rudagira. Ne, nisu. Imali su pravo. Oj, djevojko, džiđo moja, oj, djevojko, džiđo moja, joj, džiđova te majka tvoja. I ova godina, rodila šlije u gradačstvu ove godine ko mahnite. Nikad veće nisu bile. Na svakom stablu po 100 komada, a svaka ko karpuza. Oni sitnije po 7 kila, svaka 10 litara rakije davala, još za pekme zaostajalo, za bestilja. Ljudi košpe vadili i šljiva i s njima umjesto cigle kuće gradili. Kuće? Na kožicu golili, golili, golili. I od nje cipele pravi. Od svake iziđe po jedan par i još za šešira ostane. Biste li vi to vjerovali? Ništa ne bi. A rodio kupus ove godine u gornjem vakufu što ni jedne. Sve ga bagerom vadili, a dizalicama tovarili. Sve jedna glavica puna prikolica. Al, naladi se zec, pa smo po svu dragu noć brstili, brsti, brsti, sva se zemlja trese. Pa kako i ne bi, kad je taj zec onaj najmanji ko onaj kengur, ja, a oni srednji ko volovi, a oni veliki ko slonovi, aman su im tolike uši, a cura nisu imali što jest, jest. Čitava se vojska nadigla, tenkove i avione pripremila, helikoptere. A sve za ludu, dok se nije crv uvukao kupusni list i otud prepo zeca. A kako ne bi, kad je taj crv ko zmija udav, a oni srednji ihaha, a oni veliki ohoho. E, biste li vi to vjerovali? Bili, što ne bi. A između kiseljaka, busavače i gromiljaka. Yeah. Potrpilo se dijete u jednog seljaka. Yeah. Isti dan kada se rodilo na putekarski ga kantar mirilo. 67 kila i 200 grama. Žive vage i to kad se ne mrda. Tako je klupan bio, napredan. Od zraka se mašala debilo svaki dan po 2 kile. Filter mu na usta stavili da ne bi prečeru. Prisastavili su 2 kreveta, 3 sečije u kuhinju i na njima je ležao. Odat nije mogao, jer mu je glava pritezala na jednu, a nožni prst na drugu stranu. A njemu nokat izrastao i ničim ga nisu mogli podrezivati nek švajsa paralo. Biste li vi to vjerovali? Vi, što ne bi. E, a od nove godine se usvaja novi fudbalski pravilnik u kojem fino piše da se fudbalske utakmice ne smiju nariktavati i bilo šta lažirati, nego da uvijek mora pobijediti onaj koji je bolji. I da fudbalske sudije ne smiju ništa hinski suditi, nego ni po babu, ni po stričaju. I da se fudbalerima ne smije plaho davati para, nikako, nego da rade u preduzeću i da iz ljubavi igraju. I ko se biva nađe da je bilo šta pogriješio iz pravilnika, ima se smjesta zatvoriti u muriju i do kraja života mu se ne smije dati ni prismrdit na fudbalski stadion. Evo je drug Miša, baš mnogo laže. Prečera. Prečera.